Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Požarevac na dan 26. oktobar evidentirani su novi slučajevi oboljevanja od koronavirusa i na području Braničevskog i na području Podunavskog okruga. Epidemiološka situacija je sledeća. U Velikom Gradištu na dan 26. oktobar beleži se 16 novoobolelih, 2304 od početka epidemije. Golubac ima plus 17, 1073 od početka epidemije. Žabari 7 novoobolelih, 859 ukupno. Opština Žagubica na dan 26. oktobar ima 6 novoobolelih, 718 od početka epidemije. Kučevo 9 novozaraženih, 1340. Malo Crniće plus 23 od početka epidemije, 872. Petrovac na Mlavi plus 17, 3260, a grad Požarevac 65 novoobolelih od virusa COVID-19, 8636 od početka epidemije. U Velikoj Plani na dan 26. oktobar beleži se 40 novih slučajeva, 5611 ukupno. Grad Smederevo plus 109, 15347 od početka epidemije, a Smederevska Palanka 59 novoobolelih na dan 26. oktobar, ukupno 7241 slučaj od početka epidemije.